Uvaženi gledaoci, pratite Vink. Ni danas u Crnoj Gori nije registrovan novi slučaj oboljevanja od koronavirusa. Broj inficiranih od početka dešavanja iznosi 324, broj oporavljenih je 294, dok je trenutno oboljela 21 osoba. U našem gradu od juče zvanično nema oboljelih, a prema podacima instituta trenutno je najviše inficiranih u Ulcinju, gdje je 10 osoba pozitivno na COVID-19. Po 3 oboljele osobe registruju se još u Podgorici, Baru i Plavu, dok se u Bijelom polju bilježi samo jedan slučaj infekcije. Iz Kliničkog centra Crne Gore danas su saopštili da će, s obzirom na povoljnu epidemiološku situaciju i normalizovan rad zdravstvenih ustanova, od sutra prestati sa radom call centar 1622, aktiviran za potrebe hroničnih bolesnika koji nisu imali COVID-19. Od danas je omogućen saobraćaj unutar regiona kao i vjerski obredi uz poštovanje propisanih mjera, a i normalizovan je rad zdravstvenih ustanova. Prema odluci NKT-a dozvoljen je saobraćaj ličnim vozilima i javni međugradski prevoz putnika unutar primorskog, centralnog i sjevernog regiona. Iz Ministarstva saobraćaja je saopšteno da prevoznici imaju rok od 3 dana da informišu ovu ustanovu o redovima vožnje koje sprovode od danas u okviru definisanih regiona. S obzirom na to da naš grad pripada centralnom regionu, saobraćaj je dozvoljen prema Podgorici, Tuzima, Cetinju, Plužinama i Šemniku. Prvi radni dan nakon skoro 2 mjeseca pauze u firmi Šober spremno su dočekali. U skladu sa mjerama nacionalnog koordinacionog tila danas su ponovo uspostavljene redovne međugradske autobuske linije. Nošenje zaštitnih maski obavezno je za vozače i putnici moraju da nose medicinsku ili platnenu masku ili tkaninu koja prekriva nos i usta. Počeli smo jutros, pridržavamo se tih mjera što su propisali. Jezda je slabo počela, ali tu je što je. Interesovanje je malo putnika. Malo putnika, ali možda će biti bolje ovih dana. Vjerojatno će nam dozvoliti da idemo malim autobusima, što bi nam baš značilo, ali čekamo tu odluku. U autobusima je isključivo dozvoljen prevoz putnika bez stajanja. Preporuk Instituta za javno zdravlje su da raspored sjedenja u autobusima omogućava optimalnu fizičku distancu između putnika. I to tako da u jednom redu sjedišta sjede najviše 2 osobe, na primjer na sjedištima do prozora i na suprotnim stranama vozila. Svi putnici to znaju, ti što su bili jutro, bar svi su i nosili maske. Vi također koristite neophodna sredstva za dezinfekciju. Imamo to sve u autobusu, posle svake vožnje dezinfikujemo ručke i pomalo to gdje se rukama dohvaća. Lokalni autobuski prevoz od 4. maja funkcioniše samo u crnogorskim gradovima u kojima nema registrovanih slučajeva zaraze, dok se u opštinama pogođenim koronavirusom za sada mogu koristiti samo taksi usluge. A danas su predstavnici Generalnog inspektorata za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Rumunije realizovali donaciju medicinske opreme u okviru mehanizma za civilnu zaštitu Evropske unije. Generalni direktor Mirsad Mulić zahvalio je Rumuniji što je realizovala ovu pomoć i na taj način pokazala da baštini evropske vrijednosti i njeguje prijateljske odnose sa Crnom Gorom. Ambasador Rumunije u Crnoj Gori Ferdinand Nađi kazao je da je ova pomoć potvrda izuzetno dobrih odnosa vlada Rumunije i Crne Gore, izrazio je očekivanje da će donirana oprema doprinijeti očuvanju zdravlja građana Crne Gore. Prije svega želim da zahvalim Rumuniji što je realizovala ovu pomoć kroz poseban instrument Evropske unije i na taj način pokazala da baštini evropske vrijednosti i da njeguje prijateljske odnose sa Crnom Gorom. Ova donacija pokazuje koliko je važno biti dio važnih međunarodnih organizacija, a svakako kada su u pitanju civilna zaštita, odnosno zaštita i spašavanje, mehanizam za civilnu zaštitu predstavlja najvažniju evropsku adresu. Crna Gora je i do sada imala priliku da kroz mehanizam i prima i šalje međunarodnu pomoć i na taj način je pokazala da je uvažena i posvećena članica koja je spremna da s partnerskim državama podijeli složenost situacije i težinu problema. Tako je, evo, svjedoci smo i danas i ova donacija predstavlja izraz evropske solidarnosti i jedinstva u borbi protiv koronavirusa
i da je dodatni smisao i kvalitet naporima crnogorskih vlasti u borbi protiv ove globalne pošasti. Dakle, ova donacija predstavlja i svojom sadržinom i svojom porukom važan i dragocen dar zdravstvenom sistemu Crne Gore i građanima. I Evropska komisija isporučila je Crnoj Gori više serija maski iz zajedničkih evropskih rezervi i medicinske opreme. Evropski komesar za upravljanje u kriznim situacijama Janez Lenarčić kazao je da se novom isporukom maski Crnoj Gori pruža zaštita zdravstvenom sektoru i drugim ključnim zanimanjima. Također, od Sjedinjenih Američkih Država Crna Gora je dobila dva seta koja sadrže materijal za 4000 testova. Kako je saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova, za sutra je najavljena zvanična posjeta ministra vanjskih poslova i trgovine Republike Mađarske Petera Sijarta, koji će ministru vanjskih poslova Srđanu Darmanoviću uručiti paket medicinske pomoći i opreme od 50.000 hirurških maski i 2.000 zaštitnih odijela. Ministarka javne uprave Suzana Pribilović za radioteleviziju Crne Gore kazala je da su građani u vrijeme koronavirusa 20% više koristili elektronske servise. Najavila je uvođenje elektronskog plaćanja administrativnih taksi i ukazala da je unutar sistema razvijen i nacionalni sistem za elektronsku identifikaciju koji će omogućiti građanima i da elektronski mogu potpisati dokumenta. Građani su bili u prilici da sa javnom upravom komuniciraju ne na tradicionalan način kako smo to navikli do sad, već da nalazimo druge mehanizme i kanale kako bi sve zahtjeve građana čuli, kako bi nam bili dostupni i kako bi ih zadovoljili. Ono što je nesporno da nam je korona pokazala da moramo drugačije komunicirati i koliki je značaj u stvari procesa digitalizacije i korištenja elektronskih usluga. Za primjer mogu navesti, imali smo prilike svi da budemo u situaciji da ne moramo otići na primjer na šalter da uzmemo PIN za e-zdravlje. Isto tako sada zahtjev za polaganje stručnog ispita ne moramo lično nositi na šaltere ili na arhive, već to možemo uraditi elektronskim putem. Nesporno je da se pokazalo da mi imamo kapaciteta, da hoćemo da se mijenjamo, da preuzimamo nove trendove. U tom pravcu i nakon korone moramo nastaviti, jer nije samo period koji je bio za nas velika promjena, nego i ono što će se dešavati u budućnosti. Shodno zajedničkoj inicijativi Uprave policije i Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore, a cijeneći trenutnu situaciju u vezi sa stanjem pandemije COVID-19 i probleme u snabdijevanju krvi koji su nastali sa nastalom situacijom, 11 policijskih službenika stanice granične policije Nikšić dobrovoljno su dali krv u prostorijama odjeljenja za transfuziju krvi. Kako navode, ovim gestom dali su skroman doprinos za nesmetano funkcionisanje ukupnog zdravstvenog sistema u Crnoj Gori, kako bi se stvorile dovoljne rezerve bezbjedne krvi koja će biti spremna za upotrebu, posebno u hitnim situacijama. A u nastavku Vinka gledamo pregled i ostalih vijesti iz Crne Gore. Putem aplikacije za prijevoz za subvencije za prvih 10 dana isplaćeni su ili su u procesu isplate subvencije za 9,54.000 preduzeća i preduzetnika u bruto iznosu od 10 miliona eura. Na Twitter nalogu Ministarstva ekonomije navodi se da je riječ o zaradi za 38,43.000 radnika. Kako je ranije saopšteno iz ministarstva, zaključno sa petkom, zahtjev za subvencije je podnijelo 10.000 preduzeća i preduzetnika. Program za podnošenje zahtjeva za subvencije otvoren je 1. maja na portalu Poreske uprave. Omogućena je i prijava preduzetnika bez digitalnog certifikata. NATO je 29. aprila objavio 12 slobodnih mjesta za zapošljavanje profesionalaca u okviru NATO programa za mlade na period od 3 godine u 3 različita NATO tijela, saopšteno je iz Ministarstva odbrane. Program nudi mogućnost sticanja jedinstvenog međunarodnog iskustva koje će uticati na lični i profesionalni razvoj kandidata. Opšti uslovi za kandidate su da imaju državljanstvo zemlje članice NATO-a, više od 21 godinu života, najmanje jednu godinu profesionalnog iskustva koje podrazumijeva
puno radno vrijeme ili stažiranje, master ili ekvivalentnu diplomu priznate visokoobrazovne institucije i dobro znanje jednog od službenih NATO jezika, navodi se u saopštenju. Građevinski fakultet spreman je za online polaganje predispitnih provjera znanja kao i polaganje završnih ispita u prostorijama Univerziteta Crne Gore, kad za to bude uslova s obzirom na aktuelnu situaciju pandemije uzrokovane virusom COVID-19, a u skladu sa odlukom Senata Univerziteta Crne Gore, saopštila je dekanka Građevinskog fakulteta Marina Rakočević. Na Građevinskom fakultetu su predviđena dva tipa predispitnih provjera znanja, kolokvijum i kontinuirano praćenje rada studenata tokom semestra kroz izradu semestarskih, seminarskih i grafičkih radova. Internet platforma Kupujem domaće od lokalnih proizvođača bez posrednika bit će naredna 3 mjeseca besplatna za male proizvođače. Nova platforma kupujemdomaće.com ima za cilj da pomogne malim proizvođačima, poljoprivrednicima, ribarima, zanatlijama da na brz i jednostavan način kreiraju svoje online prodavnice, izlože i promovišu proizvode, a kupcima da pronađu željeni proizvod, pregledaju trenutni asortiman, upoznaju proizvođače i kroz nekoliko klikova kupe svježi domaći proizvod direktno od lokalnih proizvođača bez posrednika. Internet prodavnica radi 24 sata. Pokretači platforme kontaktirali su sve opštine u Crnoj Gori i pobudili njihovo interesovanje i spremnost da budu partneri Kupujem domaće projekta, tako da će proizvođači sa teritorija opština partnera projekta imati besplatno korišćenje web platforme. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja obavještava poljoprivredne proizvođače koji nisu podnosili zahtjeve za premije u stočarskoj proizvodnji za 2020. godinu da to mogu uraditi od sutra do 15. juna. Iz tog resora podsjećaju da je u skladu sa mjerama i preporukama za sprječavanje pojave koronavirusa privremeno bio obustavljen prijem zahtjeva. Ministarstvo je također, kroz posebni program podrške poljoprivrede i ribarstvu u cilju ublažavanja posljedica COVID-19, avansno isplatilo 80% premije svim proizvođačima koji su to pravo ostvarili u 2019. godini na račun 5.246 poljoprivrednih gazdinstava koja se bave stočarskom proizvodnjom. Ukupno je uplaćeno 2.611.000 eura, pojasnili su u saopštenju. Kroz nastavak realizacije procedure podnošenja zahtjeva za premije, kao i terenske kontrole, omogućit će se poljoprivrednim proizvođačima da dobiju i preostalih 20% iznosa premije. Od narednog ponedjeljka crnogorske plaže će ponovo biti u funkciji, a javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom donijelo je set olakšica za zakupce, umanjenje zakupnina i plaćanja na rate. Kako se ističe u zaključcima sa sjednice upravnog odbora, javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom, kupališta i privremene lokacije u zoni morskog dobra stavit će se u funkciju u skladu sa preporukama Nacionalnog koordinacionog tijela za zarazne bolesti i naredbi Ministarstva zdravlja, a za sada je procjena da će to biti 18. maja. Zakupci koji su hotelske objekte stavili u funkciju za potrebe karantina oslobađaju se plaćanja godišnje naknade za 2020. godinu. Onima koji imaju zaključene dugoročne investicione ugovore omogućen je zastoj u realizaciji ugovorenih obaveza u periodu od 90 dana, kao i korisnicima ugostiteljskih objekata, restorana u zoni morskog dobra koji rade 12 mjeseci. Upis u javnu predškolsku ustanovu Dragan Kovačević za 2020-2021. godinu počeće 26. maja i trajaće 15 dana. Zbog epidemije koronavirusa ove školske godine roditelji djecu upisuju elektronskim putem sajta www.upiši.edu.me. Djeca koja su do 16. marta, kada je došlo do obustave vaspitno-obrazovnog rada, bila upisana u ustanovu, smatraće se upisanim za ovu školsku godinu, kako se navodi u saopštenju. A benzin će od ponoći biti skuplji 1 cent, saopšteno je iz Ministarstva ekonomije. Litar Euro Super 98 koštaće 1 euro i 3 centra, Euro Super 95 99 centi. Cijena euro dizela, kako su kazali, ostaće nepromijenjena i iznosit će 89 centi po litru. Lož ulje u veleprodaji koštaće 85 centi po litru, navode u Ministarstvu ekonomije.
A međunarodno takmičenje gitarista održat će se od 30. maja do 1. juna u online formatu pod sloganom Safe Port of Music. Ovo je 14. izdanje festivala, a i ovoga puta za najbolje izvođače obezbjeđene su vrijedne nagrade. U skladu sa novonastalom situacijom, brojne kulturne manifestacije pronalaze načine za alternativnu realizaciju programa, pa tako i međunarodno takmičenje gitare Montenegro, čije će se 14. izdanje održati preko interneta. Iako je prilagođavanje neophodno, iz organizacije kažu da promjene nisu drastične. Imamo kategorije, imamo tri kategorije osnovnoškolskog uzrasta, dvije u srednjoj školi i jednu za profesionalce. Tako da mislim, mladi ljudi su opet zainteresovani onoliko koliko njihovi profesori i nastavnici budu upućeni u sve ovo. Mislim da su i oni u jednom momentu svjesni situacije u kojoj se nalaze i svjesni prilike da djeca opet nakon godinu dana škole mogu da pokažu na ovaj način ono što su uradili i da dobiju u jednom momentu, da kažem, i nagradu kao i, da kažem, svojevrstan pečat za njihovi rad i trud koji su imali proteklu godinu. Prijave na takmičenje otvorene su do 25. maja i ove godine se očekuje veliki broj učesnika svih uzrasta, a za najbolje od njih obezbjeđene su i vrijedne nagrade. Među 70 i 100 takmičara pozivam ovim putem ljude iz Crne Gore koji su inače trebali imati takmičenje u aprilu, kako državno i u maju, tako naše, da se ovim putem prijave i da inače ono što su inače spremili ne ostane kao neki mrtvi kapital, nego upravo da čujemo to i da vidimo i na kraju da ocijenimo i podijelimo nagrade. Nagrade su ostale iste kao i uvijek: koncert s Crnogorskim simfonijskim orkestrom, Andreas Marvi gitara, Slavko Mrdaj gitara i koncert na festivalu u Beču. Perišić ističe da su ovakve manifestacije potvrda kvaliteta kulturne baštine našeg grada, ali i cijele Crne Gore. U novonastaloj situaciji mislim da je ovo potvrda kvaliteta jedne ozbiljne manifestacije koja i u ovim teškim uslovima organizuje svoj dio programa. Ovog puta je to takmičenje, koncerte i masterklasove smo ostavili za septembar, za neko bolje vrijeme. Ukoliko se ne ukaže prilika u septembru, mi ćemo i tada odraditi online takmičenje, tako da mislim da su ovakve manifestacije ovog tipa jako potrebne i da su potvrda stabilnosti kako obrazovanja, tako i kulturnog djelovanja naše zemlje i grada. Sve informacije o načinu prijavljivanja zainteresovani mogu pronaći na sajtu www.gitarmontenegro.com. Takmičenje organizuje Muzički centar i Centar za kulturu Tivat. A sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i mjestimično kiša ili kratko trajan pljusak tokom prvog dijela dana. Vjetar slab do umjeren, južnih smjerova, a najviša dnevna temperatura 25 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala vam na pažnji.